Modernizacija poreskog sistema i rada poreske uprave koja je u veliku toku uprostit će poreske procedure i obezbediti dostojan tretman poreskih obveznika. Reforma podrazumeva ukidanje blizu 5 miliona obrazaca koji služe za podnošenje raznih poreskih prijava. Ideja je da se svi poslovi sa poreskom upravom obavljaju elektronskim putem umjesto kao do sada putem pošte ili dolaskom na šaltere poreske uprave. Do sada se godišnje poreskoj upravi podnosilo oko 5 miliona obrazaca od strane poreskih obveznika. Ministarstvo financija i privrede i poreska uprava na ovaj način obveznicima žele da omoguće što jednostavniju dostavu svih prijava koje su neophodne, bez nepotrebnih troškova, gubljenja vremena i čekanja u redovima, ali i da ih podstakne da u što većoj meri elektronski posluju sa poreskom upravom, što će biti zakonska obaveza od 1. jula 2014. godine. Poreska uprava je već od 4. januara svim poreskim obveznicima omogućila da podnesu pojedinačnu poresku prijavu elektronskim putem preko sajta www.poreskauprava.gov.rs. Elektronsku pojedinačnu poresku prijavu mogu da podnesu i poreski obveznici koji još uvijek nisu pribavili digitalni kvalifikovani sertifikat, odnosno elektronski potpis. Rok za podnošenje prijave je zadnji dan ovog mjeseca, odnosno 31. januar 2013. U 2012. i za prethodnu godinu od ukupno 160.041 prijave u papirnom obliku podneto je 155.549, a na CD-u 4.492, elektronskim putem nijedna. Također u Srbiji oko 60.000 preduzeća imaju obavezu da svakog mjeseca podnesu poresku prijavu za PDV, ali je do sada samo 180 preduzeća iskoristilo mogućnost da to učini preko online elektronskog servisa Poreske uprave za podnošenje ovih prijava. Poreska uprava je pozvala knjigovođe da obavljaju ovaj posao online jer najveći deo preduzeća podnosi PDV preko svojih knjigovođa, a elektronski servis u mnogome će im olakšati rad i napraviti uštede, jer veliki broj njih plaća kurirske službe da bi im fizički odnele papirologiju. Cilj kompletne modernizacije poreske uprave je da se više ne čeka na šalterima, već da se posao obavlja znatno efikasnije i brže elektronskim putem. Iz sfere poreskih tema ponovit ćemo da je Ministarstvo financija i privrede obavestilo privrednike i građane koji na dan 31. oktobra imaju poreska dugovanja da mogu da steći uslov na otpis zateznih kamata i mirovanje glavnog poreskog duga. Uslov za ovu poresku olakšicu se stiče izmirivanjem tekućih poreskih obaveza koje dospevaju u novembru, decembru 2012. godine i januaru 2013. i to najkasnije do 31. januara 2013. godine. Sve detaljnije informacije se mogu dobiti na infotelefonu Poreske uprave 0700 700 007, kao i na internet stranicama Ministarstva financija i privrede www.mfp.gov.rs i Poreske uprave Srbije www.poreskauprava.gov.rs.